Poštovani gledalci televizije Melos, dobroveče. Počinje Kraljevačka hronika, na početku ukratko njen sadržaj. Danas održana sednica Gradskog veća. Veterinarski specijalistički institut Kraljevo i Zavod za javno zdravlje danas počeli drugu fazu sistematske deratizacije. U nedelju 23. septembra od 12 do 15 časova u Novoj hali sportova sportski izazov. U Kraljevačkoj hronici govorimo zašto nastaju bolničke infekcije. Najveći broj tačaka na dnevnom redu današnje sednice Gradskog veća odnosio se na predložene dopune dnevnog reda sutrašnje sednice Gradske skupštine u Kraljevu. Na sednici su usvojeni svi pravilnici koji su neophodni za funkcionisanje nove ustanove, Centra lokalnih usluga u Kraljevu. Gradski većnici usvojili su, a sa tim predlogom sutra treba da se saglase i odbornici Gradske skupštine, da se cene usluga javno-komunalnog preduzeća Čistoća povećaju za 10% za domaćinstva. Povećanje cene usluga javnog komunalnog preduzeća Čistoća za 10% za domaćinstva predložio je nadzorni odbor javnog komunalnog preduzeća Čistoće, ceneći, kako se u materijalu navodi, ekonomsku situaciju građanstva. Cene usluga sakupljenja, odvoženja i deponovanja otpada za građanstvo, stambeni prostor, biće povećana sa 3,12 dinara po kvadratu na 3,48 po kvadratnom metru i za dvorišta sa 0,194 na 0,213 dinara. To, kako se navodi u predlogu, ne bi ugrozilo standard građana, jer su povećanje u nominalnom iznosu kreće od 15 do 55 dinara po računu mesečno, u zavisnosti od toga da li korisnik usluga živi u kući ili stanu. Uporedna analiza cena odnošenja otpada u drugim gradovima slične veličine pokazuje da Kraljevo ima ubedljivo najniže cene za ovu vrstu usluga. Moralo je da dođe do povećanja, istakao je gradonačelnik Terzić i dodao da više cene nikada nisu popularne, ali da bi ovo preduzeće opstalo i moglo da ulaže u obnavljanje voznog parka i da se razvija, bilo je neophodno podići cenu. To podrazumeva, kako je pojasnio, da zbog toga što je povećanje cene za građanstvo minimalno, grad mora da se potrudi da na drugi način obezbedi novac neophodan za funkcionisanje javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Posle današnje sednice Gradskog veća, ukoliko se odbornici sa tim predlogom sutra slože, od vlade Srbije biće zatraženo pravo korišćenja zgrade koju je u Čikaljubinoj ulici nekada koristilo Radio Kraljevo, kako bi tu bila smeštena kompletna arhiva preduzeća Magnohrom. U pitanju arhiva koja zauzima više od 3000 dužnih metara arhivske građe, jer je neophodno pronaći nove kapacitete gde će sva ta arhivska građa biti smeštena. Takođe, jedna od odluka odnosi se na prenošenje 100 protivgradnih raketa koje je grad pribavio za zaštitu poljoprivrednih useva Republičkom hidrometeorološkom zavodu. Budući da je sada već skoro kraj sezone korišćenja protivgradnih raketa, one će biti korišćene naredne godine. Na današnjoj sednici Gradskog veća raspravljano je i o izdavanju 2.820.000 dinara za priključenje vrtića Politarac na centralno grejanje. Veterinarski specijalistički institut Kraljevo i Zavod za javno zdravlje danas su počeli izvođenje jesenje kampanje sistematske deratizacije na teritoriji Kraljeva. U ovoj fazi akcija će obuhvatiti deratizaciju u stambenim objektima. Ekipe Veterinarskog specijalističkog instituta Kraljevo danas su drugu fazu deratizacije počeli na teritoriji naselja u Grdici. U junu je završena deratizacija gradskog područja svih javnih i komunalnih površina, parkova, priobalja, reka. Danas počinje sistematska deratizacija stambenog fonda, privatnih domaćinstava, privatnih kuća i praktično svih onih objekata koje se nalaze u široj zoni grada. To je procena na osnovu biologije glodara, radimo u taj drugi krug, s tim što nam vremenski uslovi baš i nisu naklonjeni, jer još uvek traje ovo lepo vreme i letnji period, tako da se glodari malo kasnije vraćaju u stambene objekte, ali mi ćemo to uraditi i to bi trebalo otprilike do kraja oktobra da bude kompletno završen taj deo gradskog stambenog fonda i prigradska naselja. Mamci su neškodljivi, što znači da nisu opasni za zdravlje ljudi i životinja, i sredstva koja se koriste za njih su odobrena i registrovana za te namene u Republici Srbiji.
Naravno, mi upozoravamo građane prilikom izvođenja deratizacije da mamke ne pomeraju, da ne dozvoljavaju deci i domaćim životinjama pristup tome, ali sve u svemu ne očekuju se bilo kakvi negativni efekti od ove sistematske deratizacije i prošle godine sproveli smo isti posao u istom obimu bez ikakvih neprijatnosti. Što se tiče broja domaćinstva, količine mamaka, očekujemo da kao i prošle godine se potroši negde oko 8 tona mamaka na široj teritoriji grada, uključujući naseljena mesta Žiča, Matruška banja, Kovan, Lugberanovac, Ušće naravno i naravno uža gradska zona. Sistemskom deratizacijom biće obuhvaćeno oko 400 zgrada i oko 9000 individualnih domaćinstava, odnosno oko 80% teritorije da bi se dobio odgovarajući efekat celokupnog posla. Manifestacija Sportski izazov biće održana u Kraljevu 23. septembra u novoj hali sportova. Ovaj sportski događaj je realizacija projekta Olimpijskog komiteta Srbije i kompanije Coca-Cola, za koji je vezano i specifično takmičenje između građana Kraljeva i Čačka. Zajednički projekat kompanije Coca-Cola i Olimpijskog komiteta Srbije, Sportski izazov, ima cilj da građane Srbije podstakne da se redovno bave rekreacijom kroz različite vidove vežbi u raznorodnim sportskim aktivnostima. Projekat je usmeren i na razvijanje takmičarskog duha. U nedelju 23. septembra u novoj hali sportova, učešćem većeg broja građana, sportskih klubova, školaraca, biće organizovano takmičenje na simboličan način između Kraljeva i Čačka. Najavljeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Taj dan u hali Olimpijski komitet i kompanija Coca-Cola će imati svoje punktove sa sportskim aktivnostima gdje će predstaviti sve vrste sportova koje obuhvata Olimpijski komitet i građani će moći da isprobaju sve te punktove i sam cilj jeste da jedan građanin u toku jednog dana provede bar 15 minuta baveći se nekim sportskim aktivnostima i na taj način će doprineti da za svoj grad da dobije jedan bod. Ko bude imao više bodova, taj grad će pobediti. Mislim da je ovo dobar jedan projekat koji se i prethodnih godina pokazao kao uspešan u drugim gradovima. I još šta bih hteo da dodam je da će olimpijski predstavnici, odnosno kapiteni, biti Mihajlo Dudeš za Čačak i prvakinja svetska u tekvondovu za Kraljevo. Na samom sajmu će prisustovati više od 30 aktivnih klubova iz grada Kraljeva, imaće svoje štandove, predstavit će sebe i izvršit će promociju samih klubova koji budu prisutni na ovom sportskom izazovu i ono što je jako bitno, deci koja budu dolazile i nekim mladim naraštajima koji još uvek nisu počeli da se bave sportom, će prezentovati svoj sport, moći će da ljudi vide čime se ti klubovi bave, kako izgledaju određeni sportovi koje mi imamo često priliku da gledamo samo na televiziji, nikada uživo. Sa konferencije je upućen i apel ne samo sportistima, već i rekreativcima, đacima, da u nedelju 23. septembra u vremenu od 12 do 15 časova dođu u novu halu sportova i izaberu svoj omiljeni sport, zadrže se na štandu 15 minuta i time doprinesu što većem broju posetilaca, učesnika, što može rezultirati sportskoj pobedi Kraljeva nad Čačkom. Uvek kada želite da uživate u istinskom ukusu italijanske kuhinje, Alemija Pasta Bar je prava adresa za vas. U prijatnom ambijentu na adresi Heroja Maričića 52 možete uživati u velikom izboru špageta, tagatela i pena. Postanite deo naših stalnih i zadovoljnih gostiju. Dođite i vratit ćete se ponovo. 065-337-333-0 Alemija Pasta Bar. Uspon tehnika na novoj lokaciji bliže vama, u kamenoj zgradi preko puta Lesnine do Supa. Najbolji i najpovoljniji izbor laptopova, kućnih računara i računarskih konfiguracija po vašoj želji, mobilnih i fiksnih telefona, televizora, ekskluzivna ponuda GoPro Action kamera i prateće opreme, veliki izbor malih kućnih aparata i bele tehnike, servis računara. Kompletna podrška za radnje i preduzeća, od servisa računara, programskih rešenja do iznajmljivanja multifunkcijskih kolo štampača po najpovoljnijim cenama. Uspon tehnika, vama na usluzi.
Bolničke infekcije uglavnom se vezuju za operacije i postoperativni tok koji zbog njih postaje komplikovaniji. Do infekcije dolazi i zbog narušenog imunog sistema ili starosti, a kada je reč o bakterijama i zbog otpornosti na antibiotike. Najjednostavnija, ali posebno značajna mera prevencije je i higijena ruku. Strah od napada bakterija često je jači nego od same operacije, makoliko komplikovana bila. Kako sprečiti ove infekcije? Pitanje je koje muči i pacijente i stručnjake. Bez obzira na to što je medicina u svim segmentima napredovala, bolničke infekcije i dalje predstavljaju značajan zdravstveni problem u razvijenim, a naročito u zemljama u razvoju. Pogrešna je predstava da se javljaju samo u bolnicama. Tamo se ispoljavaju možda u drastičnijem vidu zbog specifičnosti pacijenata i težine njihove bolesti, ali su takođe prisutne i u domovima zdravlja i drugim zdravstvenim ustanovama. Iz praktičnog iskustva mogu vam reći znači da prvenstveno bolničke infekcije se javljaju kod onih ljudi koji imaju određene komorbiditete i određene rizike. Znači to su pacijenti koji su većinom preko 65 godina, koji imaju neke pridružene bolesti, da li dijabet ili neke druge hronične kardiovaskularne bolesti, ljudi koji su oslabljenog imuniteta i za koje su bili potvrgnuti određenim hiruškim ili nekim drugim intervencijama u bolnici. Mogu oni također da legnu u bolnicu zbog nekih drugih oboljenja kao što su pneumonija ili neke druge infektivne bolesti, ali praktično potrebno je da tu postoji određeno polje na kome se javlja bolnička infekcija. Prema lokalizaciji, najučestalije su u urinarnom traktu. Na njih otpada oko 40% infekcija. Zatim dolazi infekcija operativnog mesta zbog pneumonije i tako redom. Suština je da 1/3 infekcija može da se spreči, a 2/3 moraju na vreme da se uoče i leče. U mere prevencije prevashodno spada koncept asepse koji podrazumeva pravilno čišćenje, dezinfekciju i sterilizaciju u bolničkim ustanovama. U tom smislu higijena ruku je najjednostavnija, ali posebno značajna mera prevencije. Evropski institut za obrazovanje ove godine i u Kraljevu za svoje članove organizuje besplatne kurseve stranih jezika. U toku su prijave za engleski jezik. Članovima Evropskog instituta za obrazovanje je omogućeno da potpuno besplatno obave uvodno testiranje, časovi engleskog jezika, literatura za svaki mesec kursa, kao i polaganje i izdavanje sertifikata Evropskog instituta. Sertifikat se dodeljuje za nivo znanja A1, B1 i B2. Kursevi su namenjeni za sve starosne kategorije, bez obzira na predznanje. Svi zainteresovani mogu da se prijave slanjem svojih podataka, ime i prezime, godište, kontakt telefon putem SMS-a na broj 060 025 91 51 ili mailom naucibesplatno.kraljevo@gmail.com. U Kraljevu će sutra biti pretežno sunčano i toplo vreme, duvaće slab i umeren jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura biće oko 17, a najviša dnevna oko 29 stepeni. Stigli smo do kraja Kraljevačke hronike, pre toga još jednom vesti dana. Danas održana sednica gradskog veća. Veterinarski specijalistički institut Kraljevo i Zavod za javno zdravlje danas počeli drugu fazu sistematske deratizacije. U nedelju 23. septembra od 12 do 15 časova u Novoj hali sportova, sportski izazov. U Kraljevačkoj hronici govorimo zašto nastaju bolničke infekcije. Poštovani gledalci, pratili ste Kraljevačku hroniku na programu televizije Melos. Hvala na pažnji i prijetno večer.